Na 23. redovnoj sednici opštinskog vijeća članovi su razmatrali i usvojili značajne tačke o kojima je detaljnije govorila predsjednica opštine Selma Kučević. Na današnjoj sjednici opštinskog vijeća imali smo 8 to vrlo značajnih tačaka koje su uvod, dakle, u predstojeću sjednicu Skupštine. Jedna od tačaka bila je razmatranje i utvrđivanje izveštaja o izvršenju odluke o budžetu periodu januar-septembar 2025. godine. Također, razmatranje i utvrđivanje odluke o utvrđivanju prosečnih cijena kvadratnog metra odgovarajućih nepokretnosti za utvrđivanje poreza na imovinu za 2025. godinu na teritoriji naše opštine. Također, odluka o dodeljivanju isključivih prava za obavljanje delatnosti i pružanja usluga na koje se Zakon o javnim nabavkama ne primenjuje, zatim razmatranje i utvrđivanje nacrta odluke o vodovodu i kanalizaciji, zatim program za rad tijela za koordinaciju bezbednosti saobraćaja na području lokalne samouprave Tutin. Tu su proistekle velike preporuke, veoma značajne preporuke za uređenje saobraćaja. To je u narednim danima će se o tome raspravljati i putem naših medija, društvenih mreža, gde će biti omogućeno našim građanima da aktivno učestvuju u rešavanju problema nagomilanog parkiranja u samom centru grada, ali i rešavanje odvijanja saobraćaja na teritoriji naše opštine.